Đedović. Đedović, dobro je ovo pročitao Pocius. Tukli blok za Đedovića. Teletović se otvara iz svlačionice. Ide trojka! Ide trojka! Odakle je ovo bilo? 60-50. Cikanović pravi blok. Teletović za tri poena. Rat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 a! 63-56! Odbio blok Teletoviću. Preuzima Lavrinović. Teletović ističe napad. Teletović s parkinga. Šta je pogodio Mirza Teletović? Timeout Jonas Kazlauskas. Ovo je bilo sa suprotne polovine. Ovo je bilo sa suprotne polovine. 72-58. Pogledajte ovo s parkinga. Ha, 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 ha.